U izvještaju CIA su podaci koji koriste američke vlasti, a u kojima se može vidjeti jasan pregled demografije, geografije, privrede i vojnih struktura zemalja svijeta. Posebno je naglašen problem nezaposlenosti mladih od 15 do 24 godine, a Bosna i Hercegovina se nažalost našla na vrhu liste. Prema tim podacima, nezaposlenost mladih u našoj zemlji iznosi 62,8%. Međutim, treba naglasiti da je CIA kao relevantne podatke koristila one iz 2012. godine. Ipak oni ne odskaču od aktuelnih. Prema informacijama objavljenim na stranici Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, svi podaci pokazuju da nezaposlenost mladih u našoj državi procentualno prelazi 60%. Kada je u pitanju ekonomija, navodi se da je naša zemlja ograničena u tržišnim reformama. U izvještaju CIA navedeno je da visoko decentralizovana vlada otežava koordinaciju i reformu ekonomske politike, dok prekomjerna birokratija i segmentirano tržište obeshrabruju strane investicije.